Onorevole Suica. O izvješću Odbora za poljoprivredu i ruralni razvoj, a i kao članica Odbora za okoliš, javno zdravlje i sigurnost hrane, čija sam članica, preporučeno je da se odbaci ovaj prijedlog Komisije jer postoje problemi sa strukturom prijedloga koji omogućuje Komisiji da donese veliki broj delegiranih akata u nekoj kasnijoj fazi. Tijekom konzultacija ispostavilo se da su relevantni sektori i članice mišljenja da je postojeća zakonodavna struktura uglavnom zadovoljavajuća, iako su bili otvoreni za to da se postojeće direktive pogledaju u situacijama kada to bude prigodno. Moramo se više fokusirati na omogućavanje i poticanje očuvanja biološke raznolikosti u poljoprivredi i vrtlarstvu, pa mislim da je ovo preosjetljivo područje da se primijeni jednoličan pristup. S obzirom na detaljan sadržaj ovih delegiranih akata, on nije poznat, vrlo je teško procijeniti praktičan značaj predložene direktive, a 12 postojećih direktiva bi se zamijenilo sa samo jednom direktivom, što također izaziva zabrinutost i stoga imam negativno mišljenje o ovom izvješću. Grazie, onorevole Klaas. Frau Präsidentin! Die erfolgreiche europäische Pflanzenzucht und Saatgutproduktion muss erhalten und weiterentwickelt werden. Dazu benötigen wir eine europäische Gesetzgebung, die den vielfältigen Anforderungen an hochwertiges